baš u kojoj se ne radi me bez povoda, ne vraćaj me bez časti. To će da bude naš motto, ja sam siguran, nas kao građana Srbije, nas kao naroda koji ovde živi i nećemo se obogati. Dragi prijatelji, još jednom da odam priznanje organizatorima koji na svake godine iznenade sa nečim novim i pokazuju kako ljubičarske kolje žive, uvek mogu da plene pažnje za okup interesovanje cele Srbije, da iskažem zadovoljstvo za toga što ponovo imamo iznadni karakter, koliki gada za toga što tu sa nama gosti iz Grčke, Bugarske, Rumunije, Mađarske, Austrije, Slovačke i pozdravljajući vas na samom kraju, proglašavam 48. ljubičarske konjičke igre otvorene. Hvala vam. Santa Initeza, nalaze se i odnosi Marko Nejković, Marjakar i Andrija Stevđević. Pozdravimo ih onako kako dolekuje junacima. Svakog trenutka očekujemo obraćanje komanda. Gospodine, evo nastavite. Vi ste izvoli ljubičnici, 48. ljubičnici konjički dana, pozdravljeni su u kasni radu. Molim u vašu dozvolu za povedu na radu. Gospodine komandante, dozvoljava da povedete na radu. Dragi gledalci, u kraju komandanta nalazi se i prošlogodišnji pobednik Siniša Stokić, vitez ljubičarskih konjičnih dara. On će sapnu koju je čuvao godine dana vratiti predsjednika organizacijalnog odbora, kako bi je on i ove godine predao u ruke najbolje među najboljima. Na scenu u vratiti svog komandanta stupa vitez ljubičarskih konjičnih dara Siniša Stokić. Pozdrav za najbolje na Egeo-Izrasovu konjičnu instituciju, Evropskog ranga, imala je oko 500 dela pravilnih klasa. Nikolo učestvovao tri kandidata. Davor Čivković, prvo oko lokšo zanimanje prirodi ulozite na se položuje za učešća 18. Sloboda Petrović, prvo spanta, zanimanje radni. Mesto položuje na se boju učešća 2. Miloš Ivanović, prvo je seansa in, zanimanje student, na se položuje za učešća 2. Zoran Bejka, prvo se, zanimanje radni. Mesto položuje za učešća 10. Nikola Jelićević, prvo deo, zanimanje radnih obezbeđenja na Sobožinovac, deo učešća. Pripadnici čete komendika policijske brigade policijske uprave za grad Beograd. Predvodi zamjenik prisužujemo da učesnici odličnog takmičenja u izdržljivosti general Ilija Bojković, predvodnik Aleksandar Milenković, sredstvog državne konjičke reprezentacije za konjičko takmičenje. Mašo Milenković, nagrada Afrodita, iskonjiče Klub Kremen iz Pančeva. Eno Vučević, nagrada Dimitrov iz konjičko Klub Kremen iz Pančeva. Marija Jovanović, nagrada Venera, iskonjičko Klub Kremen iz Pančeva. Drago Aleksana, nagrao zvijezda iz Poličnog kluba Tornado iz Vršca, Nemanja Aleksana, nagrao Sotva, Pavle iz Poličnog kluba Tornado iz Vršca. Janita Horvat, nagrao Nemanja Desa iz Poličnog kluba Tornado iz Beograda, Seba Zajić, nagrao zvijezda iz Poličnog kluba, Neki Kajlo iz Poželjaca. Radovi Petrović, nagrao Cilu, Poličnog kluba, Neki Kajlo iz Poželjaca. Prvenina Šola, nagrao Cilica iz Poličnog kluba, Neki Kajlo iz Poželjaca. Hvala.
Đorđe Đeković, 3 godine, Milovasi, 3 godine, Matilda Jerković, 3 godine, Petar Milošević, 2 godine, Milica Tošić, godinu i po dana, Natalija Janković, samo 10 meseci, Osvjeto Milanović, samo 8 meseci. Aplauz! Sada imamo svi dosta 46 godine, koji je bilo
po' ovunque altri inserisce a comere e comere. Da spiego di quello che c'è nella bre. Cosa che l'azienda? Da spiego di quello che c'è nella bre. Thank you.